U obezbeđenju predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović nalaze se i osobe koje su sklone zloupotrebi javnih resursa. Poslednji primjer bahatosti iskazali su nedavno kada su bili sudionici incidenta u Bišće polju kod Mostara sa službenim vozilom iz pratnje. Pripadnici Uprave za obezbeđenje ličnosti i objekata MUP-a Republike Srpske očito su, poput funkcionera koje štite, skloni zloupotrebama javnih resursa koje skupo plaćaju građani Republike Srpske. Prema fotografijama i videozapisima koje objavljuju na društvenim mrežama, pratioci predsjednice Željke Cvijanović prije incidenta u okolini Mostara bili su na odmoru. Poslednja fotografija objavljena 29. jula na Instagram profilu ličnog pratioca Cvijanovićeve, Dejana Vučića, nastala je na ekskluzivnom gliseru. I nije jedina, na fotkama su elitni hoteli i restorani, od Vašingtona preko evropskih prestonica, mondenskih ljetovališta na Mediteranu do omiljenih domaćih destinacija SNSD-ove političke elite. Skupa odijela, satovi, vino tokom službenog puta, bazeni, sve je to dio imidža tjelohranitelja Željke Cvijanović. Kad narod plaća, sve je dozvoljeno. Kojoj on funkciji služe, ovo njihovo bahaćenje, vidimo i ove ekskluzivne destinacije koje obilaze i te njihove fotografije sa njihovog ljetovanja, pokazuju i dalje da su mnogo, mnogo iznad ovog naroda i guraju prst u oku. A ne mogu reći sirotinji, ružan izraz, ali gure ovom običnom narodu prst u oko. Često imate grube primjere bahatog, osionog i drskog ponašanja obezbeđenja štićenih ličnosti koji očito misle da su oni koji rade svoj posao mnogo moćni jer su sa tako bliski tim važnim funkcionerima na vlasti, pa onda sebi da znaju, sebi daju mnogo toga za pravo. Zapanjujući je nedostatak osnovne bezbjednosne kulture kod pripadnika MUP-a koji štite predsjednicu Republike Srpske. Osim fotografisanja u Palati Republike, dakle na radnom mjestu, što je nedopustivo za ovu vrstu posla, tu su i neprimjerene fotografije službenika koji se opijaju tokom pratnje štićene ličnosti. Dejan Vučić i Marko Granula, kao i njihovi šefovi u MUP-u, valjda računaju da su za zaštitu predsjednice dovoljni nabildani mišići i pokoja čaša skupog alkohola. Njihovu bahatost upoznao je i narodni poslanik Nebojša Vukanović. Kako komentarišete to što su vas izviždali borci Vojske Republike Srpske, možete mi dirati telefon? Otkud tebi pravo da vi meni dirate telefon? Otkud vama pravo meni? Šta će me to pali šamar? Drugi primjer, možda u Narodnoj skupštini, kad ste vidjeli da sam postavio kao poslanik pitanje Željki Cvijanović na par metara od nje, a da se njeno obezbeđenje i njen tjelohranitelj okomio na mene bez ikakvog razloga i povoda, što je da veliki skandal da neko policajac naoružan napadne poslanika u Narodnoj skupštini koji radi svoj posao. Nakon incidenta kod Mostara, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragan Lukač, pokušao je da opravda vožnju službenog automobila u neslužbene svrhe, tvrdeći da je vozilo upućeno na mjesto na koje predsjednica tek treba da dođe, iako je ona tada bila na službenom putu u Srbiji. Nije ovo prvi put da iz vrha MUP-a zataškavaju ovakve incidente. Možda najbolji primjer slučaj iz 2018. godine kada je obezbeđenje Milorada Dodika bukvalno u svojoj kolovoznoj traci izguralo sa puta vozilo porodice Dadić koje se normalno kretalo propisno. Ta porodica je imala traume, teške povrede. Policija je zataškala taj slučaj, obećali su da će im pomoći da saniraju povrede, ništa nisu pomogli. O prijavljenom napadu na službeno vozilo MUP-a koje prati predsjednicu Republike Srpske nema zvaničnih informacija iz Palate Republike. Nema ih ni o avionu vlade Republike Srpske koji je sa Banjalučkog aerodroma uzletio 28. jula ove godine, čije je krajnje odredište aerodrom Zemunik kod Zadra u Hrvatskoj. Koga je na ovu morsku destinaciju odvezao vladin avion ako u to vrijeme nije bilo najavljenih susreta predstavnika vlasti iz Republike Srpske u Hrvatskoj?